protesti nezadovoljnih građana u Češkoj, sutra će moći da se vide u Nemačkoj, Slovačkoj ili Austriji. Evropa se polako približava eksplozivnoj situaciji koju je nemoguće zaustaviti. Na političkom establishmentu je da presudi da li su im važniji sopstveni građani ili nalozi iz Vašingtona, kaže u razgovoru za Sputnik istoričar Dragomir Anđelković. Za sada, smatra Anđelković, nezadovoljstvo je skopčano sa egzistencijalnim strahom ljudi. Navikli da žive u blagostanju, građani Evrope će se suočiti sa nedostatkom onih stvari za koje nikada nisu pomišljali da mogu da im fale, kao što su grejanje, namirnice ili benzin, i na tom fitilju zapalit će se prve evropske vatre. Zapad nije računao na to, prema oceni Anđelkovića, da će igra koju je započeo na kraju doći u njegovu kuću i izazvati nesagledive posljedice. Upravo se to dešava, a stanovništvo koje nije naviklo na odricanja reaguje ne iz ideoloških, već egzistencijalnih razloga. Grudva je morala odnekle da krene, a da to nije bila Češka, bila bi Nemačka, Slovačka ili Austrija. Svakako da će domino efektom protesti buknuti i u drugim gradovima širom Evrope, komentariše istoričar Dragomir Anđelković za Sputnik RS.